Sada sam se uvjerila i prihvatam da su više hiljada nevinih ljudi bili žrtve organizovanog i sistematičnog djelovanja, da su uklone muslimani i Hrvati sa područja koje su Srbi smatrali svojim. U to vrijeme ja sam olako ubijedila samu sebe da je ovo pitanje opstanka i samoodbrane. U stvari više od toga, naše rukovodstvo, čiji sam bila neophodan dio, vodilo je poduhvat koji je za žrtve imao nebrojne nevine ljude. Pored Biljane Plavšić, članice ratnog predsjedništva i bivše predsjednice Republike Srpske, krivicu za mnoge od zločina iz optužnice protiv Karadžića i Mladića do sada je priznalo i 15 njihovih neposrednih izvršilaca. Ja sam to morao da radim. Da sam odbio to da radim, ubili bi mene sa tim ljudima. U sudnicama tribunala čula su se dramatična priznanja i pokajanja učesnika masovnih pogubljenja u Srebrenici, logorskih zapovednika i stražara koji su ubijali, mučili i ponižavali zatočenike i nametali im neljudske uslove života, kao i policajaca odgovornih za ubistva ili teške masakre, a neki od njih su iz sudnice uputili poruku svojim bivšim vođama. Danas se skrivaju, a govorili su da su heroji. Govorili su da su vjernici. Kako je onda moguće da se plaše pravde zemaljske? Kako ćemo onda sa onom pravdom koja nas sve zajedno uskoro očekuje?